U Srbiju je doputovao bivši njemački kancelar Gerhard Schröder, koji učestvuje na forumu odnosima Njemačke i Srbije. Schröder se susreo sa prvim potpredsjednikom vlade Srbije Aleksandrom Vučićem u sklopu razgovora o poboljšanju njemačko-srpske saradnje na ekonomskom i političkom planu. Schröder je predsjednik odbora direktora gasovoda Sjeverni tok, konzorcijuma u većinskom vlasništvu ruske države, kojim se gas iz Rusije transportuje u Evropu. Komunistička partija u Ukrajini zahtijevala je istragu povodom požara u kojoj je ozbiljno oštećena njihova zgrada u Kijevu. Vatra je izbila kasno uveče 9. aprila, neposredno nakon što je policija uspjela da rastira antikomunističke aktiviste koji su zgradu držali pod okupacijom oko 2 mjeseca. Komunisti su najavili bojkot parlamenta dok policija ne završi istragu u tom slučaju, za koji oni tvrde da je namjerno podmetanje požara. Неймовірно, що підпав. А... Ну, в 3 місцях зразу не може пожежу виникнути. А в яких місцях загорілося, можна сказати? Ці 2, і перший, і другий поверх. У Киргизстані почали великі опозиційні демонстрації у 4 града. Policija je nakratko uhapsila neke od pristalica opozicije iz nacionalnog opozicijnog pokreta u glavnom gradu Kirgistana Biškeku, te Karakolu. Demonstranti između ostalog zahtijevaju od predsjednika Almazbek Atambajeva da otkaže plan kojim se omogućava da ruske kompanije preuzmu tranzitni centar na Manas aerodromu, glavnom u toj zemlji, i to nakon što se sa njega povuku NATO snage u toku ove godine. U Kazahstanu su 2 čovjeka osuđena za nemar zbog povezanosti sa najmanje 10 požara koji su oštetili pijace u Almati, najvećem gradu u zemlji. Direktor jedne od pijaca osuđen je na 4 godine ograničenog kretanja, a biznismen koji je iznajmio prostor tržnica osuđen je na 3-godišnje ograničenje kretanja. Vladini zvaničnici su odbili zahtjeve da se obnove gradske pijace, navodeći da su osnovane nelegalno i da se osim toga kose sa planovima za izgradnju novih autoputeva. U Pešavaru je održan finalni turnir slijepih u Pakistanu u kriketu. U finalu su se sastali tim iz sjeverozapadnih federalnih administrativnih plemenskih oblasti sa timom iz Pendžaba. Bio je to prvi put da tim slijepih u kriketu iz plemenskih oblasti učestvuje na ovom turniru. Bile su to video vijesti iz RFI zemalja.